i ove koje su u tijeku, oni se nalaze na ovoj desnoj strani. Pronađeno je u ovom trenutku 81 minsko eksplozivno sredstvo, od toga 74 protupješačke mine i 13 neeksplodiranih ubojnih sredstava granata. Od minske situacije i minske opasnosti, i tako će kroz određeno vrijeme biti i u drugim općinama i gradovima. Ova tri velika projekta, znači Karlovac, Kars, Velebit i Natura 2000, negdje veličine oko 680 milijuna kuna su razminirala, znači to su projekti koji su financirani iz fondova Europske unije, razminirali su negdje oko 60 kvadratnih kilometara, što je zaista jedna ogromna površina. Naravno, s ovim rokom koji je 26. godina, kao što je i gospodin Trut najavio, jednom sukcesivnom